I zabilježio ima Muslim u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik s.a.v. rekao: čovjeku će se uzvišeni Allah odazivati ili robu svome šerijatskom obavezniku sve dok ne bude dovio za grije ili za kidanje rodbinskih veza, sve dok ne požuri. Kažu, a šta je to požurivanje, Allahu poslaniče? Sve dok ne kaže: dovio sam, ali mi Allah nije uslišao. Odazvaće se uzvišeni Allah kada hoće, a on zna šta je dobro za tebe. Ali bi čovjek volio dok digne ruke da je to tu, odmah na mjestu. Dok si digao ruke, izliječeno. Dok si digao ruke, riješen problem, nema više duga. Dok si uzvišeni Allah će ti dati i nemoj požurivati njegovu odredbu, a on zna kada ti nešto treba. Kaže, pa kada tako kaže, onda mu dosadi mu dova i ostavi dovu. Dovio sam. Šta si dovio? Ja dovio, onaj ne dovio. Isto nam. Ja dovio, onaj ne dovio. Isto ti dođe. To je neispravno. Tako je neispravno. I došao kod Buhari, kod Muslima je budavu da je ostali od Ebu Horeire, da je poslanik s.a.v. rekao: bit će uslišano nekom od vas sve dok ne bude požurivao i rekao: dovio sam, ali mi nije uslišan. Dovio sam, ali mi nije uslišano. Pa kada kaže dovio sam, ali nije uslišano, onda je belaj. Onda je sebi poništio šta? Šta je poništio sebi? Dovu. Nagradu. Poništio je sebi tri stvari. Poništio je sebi da mu to bude uslišano na dunjalku, ili da mu bude to ostavljeno za ahiret, ili da mu bude u toj mjeri oprošteno šta? Grije. Nije samo tek tako dova, stalo je ništa. Nego sebi uskratio si sebi nešto puno više od toga. Pa je čovjek treba šutiti. Tvoje je da doviš i da saburaš. Ako možeš nešto promijeniti, promijeni. Ako ne možeš da doviš i da čekaš Allahovu milost i njegovu odredbu. Jer to kada čovjek kaže dovio sam, nije uslišan, to je vid negodovanja Allahove odredbe. To je vid gubljenja nade. Kao da kaže, pa i ovo što sam radio, da Bog dao da nisam, koliko sam vremena sjedio između, mogao sam za to vremena tako tvoriti tamo stranica, mogao sam pregledati poštu šta mi je došlo. Uzvišeni Allah zna kada će ti dati, da će ti onda kada ti treba. A da ti da u tom momentu, možda bi ta dova bila protiv tebe, a ne bila tebi.